Ma stać, sudla mi je kurva, dala mi drumsku razbijuću koju nisam uradio. Sudla kurva, sudla, Dalida Bursić. Kajmakovićka, ono je sve ista, bije ljude, bam, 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 bam. Tamo potušteljstvo. Dajte, bježte, bam. Bije muža svog, da Bog da poginu, on djece mi, moje muža bije. Onoga hudnika. Odvrnula se dva točka i kao, hoće neko da je ubije, voda specijalce od 10 godina sa sobom. Idu tamo po granapima, čuvaju djecu, nema šta ne rade, djece moje. Čom pričate vi, Bogu? No to ona na očigled javnosti, bo na očigled svega, ba ko tebe ganja, bo? Čom pričaš ti, bo? Strašna, strašna država. U Holandiji idu, tužioci u Holandiji idu biciklom na posao, zato što ne gure ljudima djela. Strašno, bo. Tako je, Malito. Falim te testosterona, jest. Šta je? A ona skaj telefon. Da, pa ja. Pa to govorila, jedna Šejla to govorila djeteta mi mog prije 7-8 godina. Da ljetuje s narkodilerima, ubicama. Govorila sve. Evo sad izašlo. I sad to treba biti ono kom nemerodavno. Ali to ja znam, to djecem da bije muža, ja djecem to znam. Ne znam ovaj narod, bolno, ovaj narod ne zna, ne znam kako ne mogu, Allah je dao da ne bi znao nešto, jer ne možemo mi sve znati. Po fizionomijama, po očima, po strukturi glave vidiš ko je osuđen, ko nije. Razumiješ? Nema u sebi kad vidiš na čovjeka da je blag, vidiš ti odmah da nije on osuđen. Vidiš da je Allah obilježio Allah. Ne znaš mi je li travestit, šta je Bog. Ma nije ti imaš lijepi travestita, već no, je li muško, žensko, šta je Bog te vidio? Ne znaš gdje tam. Prdi po suđenima. Šta vam je? Govorimo, znaju, bolam, bo Čavka još veći degen. Bo. To sve degeni, bolam. To su degeni, bolam. Ali degen ima vlast, silu. Kada se mi nađemo u kakvoj anarhiji, ja živim za taj dan da se hoće pojaviti kakva anarhija. A samo je može prouzrokovati Putin da dođe ovdje na neki nemira. Jer ne može ovdje, oni su porobili svoje narode. Srbi su porobili Srbe, Bošnjaci, Bošnjace, Hrvati, Hrvati. I maltiraju, kradu, otimaju i radi ovo što radi. Eto, to vam je to. To je to. Kakav od ne može biti rat. Šta će mene u 25 godina, mene ove balije maltiraju, ne maltiraju, mi niko više. Niko. Srbe tamo maltiraju, Dodik i oni, ne maltiraju i baki. Ima, sve je određeno ko će koga maltiraju. A ja. Jesu, oca mi mrtvog, joj da se ne ponavljam, uzovom i PlayStation i pištu. Taj degenerik. Oleg Čavka, ja. Stefane, popišavam se na Veliku Srbiju, pošto izazivaš, evo, saš ideš na blok, mater ti usta, ono jebem. Eto. A ja sam imao s čamparom, čampara je, opet, koliko toliko pošta čovjek. Evo ovaj su, Allaham, djeci, ja znam koliko iskreno se i borio, koliko imao dokaza za neke stvari, ali do sada ne falim ga. Genocid Allaham i djecem na sobstvenim narodima. Genocid. 800.000 protjerat ljudi, to je genocid. Ma ajde sad o njemu pričati, onda skrećemo s teme. Jebo Stefana, jebije mu majku, usta i njemu i Velikoj Srbiji. Eto. Mercedes, sad trenutno nemam pištolj. Eto, kaži. Pita me, Mercedes imam pištolj. Nemam Mercedes. Znaš da... Ne mogu šta zamjeriti na odgovor.